Pa najprije da kažem da smo mi pre pune dve godine dosta hrabro zamislili organizujemo jednu međunarodnu konferenciju, ali na neki način smo ispitivali naše potencijale, da li to možemo da organizujemo i da li imamo odziv. Evo na ovoj trećoj se pokazalo da imamo i kapacitete da organizujemo konferenciju međunarodnog karaktera, da imamo pristojan odziv. Kao što ste vidjeli, bilo je na prvoj 45 radova, na drugoj 70, na ovoj 62 rada iz čitave Srbije, iz regiona, iz inostranstva. I to svakako može da govori o tome da Pirot jeste prepoznat kao centar za lokalni ekonomski razvoj, za regionalni razvoj i za prekograničnu saradnju. Što se tiče ideje profesora Ninoslava Stojadinovića, ta ideja postoji u Pirotu već duži vremenski period i mi smo pokušavali da razgovaramo i sa ranije privatnim univerzitetima i sa državnim. Sada smo čak organizovali jednu malu radnu grupu o tome da precizno definišemo koji to fakultet je moguće da se otvori u Pirotu i kako doći do otvaranja tog fakulteta. I zaista računamo na saradnju i na pomoć ogranka Srpske akademije nauke i umetnosti u Nišu, na čijem je čelu profesor Stojadinović. I mislim da je to proces koji treba u narednim godinama da dobije okvire i da se konačno realizuje. Još uvek nije precizirano i nemamo ideju tačno o strukturi tog fakulteta, ali osjećamo potrebu da to Pirotu i ovom regionu treba i to treba u dužem vremenskom periodu nazad, a naravno da će to biti u budućnosti još izraženo.